U današnjem video radu predstavljam novitete ruskog naoružanja predstavljenog na Internacionalnom vojnom forumu Army 2023 u Podmoskovlju. Najveći ruski sajam naoružanja i vojne opreme, kao i vojne igre, i ove godine su u avgustu otvorene u okolini Moskve, poznate pod nazivom Internacionalni vojno-tehnički forum Army. Naime, manifestacija Vojska 2023 počela je 14. avgusta u parku Patriot u Kubinki u Moskovskoj oblasti, okupljujući hiljade ljudi iz celog sveta i najmanje 28.000 raznih vojnih i roba dvostruke namene. Neki od ovih vojnih proizvoda razvijeni su na osnovu novog iskustva na bojištu koje su ruske oružane snage stekle tokom specijalne vojne operacije u Ukrajini. Program ovogodišnjeg vojno-tehničkog foruma čini 250 događaja sa fokusom na diverzifikaciju vojno-industrijskog kompleksa i razvoj tehnologija veštačke inteligencije. Neverovatan broj od 80 stranih organizacija predstavlja svoje proizvode vojne namene zajedno sa ruskim proizvođačima oružja na izložbi Army 2023. Obraćajući se učesnicima foruma, predsjednik Rusije Vladimir Putin je izjavio da je Rusija otvorena za produbljivanje ravnopravnog tehnološkog partnerstva i vojno-tehničke saradnje sa drugim zemljama, sa svima koji brane svoje nacionalne interese, svoj samostalni put razvoja. A šta je bilo izloženo od složenih borbenih sistema na forumu Army 2023? Naročito su bila upečatljiva teška oklopna vozila koja su se pokazala posebno korisnim i efikasnim tokom ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini. Levo od glavnog ulaza posetioci su mogli da vide ruske glavne borbene tenkove T-90M, T-72B3, T-80 BVM, T-64M, kao i borbena vozila pešadije BMP-3, BMP-2 Beržok, poređene u redu. Modernizovano terensko vozilo Tigr M je dobro balistički zaštićeno višenamensko pešadijsko vozilo, vrlo pokretljivo za sve terene koje je debitovalo na ovogodišnjem sajmu Army 2023. Oklop ovog vozila može da izdrži pogodak municije kalibra 7,62 mm i blisku eksploziju artiljerijske granate. Kamaz 53-949, Tajfun K, terenska vozila pogona točkova 4x4 imaju dodatnu zaštitu od dronova sa čeličnim mrežama oko vozila, a to unapređenje bezbednosti posade vozila je nastalo uzimajući u obzir iskustvo vozila Tigr i specijalne vojne operacije. Ruski vojni proizvođači takođe demonstriraju proizvode koji tek treba da uđu u masovnu proizvodnju. Glavni borbeni tank T-14 Armata, oklopni transporter B-10 i borbeno vozilo pešadije B-11 na platformi Kurganjic-25, kao i borbeno oklopno vozilo Bumerang. Prva ruska samohodna haubica kalibra 152 mm na točkovima Malva debituje na sajmu Army 2023. Prema rečima konstruktora, maksimalni domet paljbe samohodne haubice Malva je 24,5 km. Navodi se da vozilo može da nosi 30 granata raznih tipova. Masa samohodne haubice je 32 tone i može se transportovati u Il-76 transportnim avionima. Malva koristi Top 264 koji je već u upotrebi u ruskoj vojsci, a koji se posebno koristi u samohodnim haubicama MST-S. Ovo samohodno artiljerijsko oruđe je dizajnirano za uništavanje komandnih mesta, odbrambenih objekata, artiljerije, raketnih i minobacačkih baterija, sistema protivvazduhoplovne odbrane, kolone oklopnih vozila i neprijateljske žive sile. Još jedna novina koja je izložena je T-16 oklopno vozilo za spasavanje, poznato i kao Armata ARV ili BREM-T, razvijeno na bazi univerzalne platforme Armata. Ovaj inženjerijski sistem može brzo ukloniti uništenu opremu pozadi radi popravke. Posada inženjerijskog vozila T-16 ne mora da izlazi napolje da bi manipulisala sa uništenim ili pokvarenim tenkom, jer osoblje dobija sliku sa sveobuhvatnih kamera na specijalnim displejima.
Još jedan novitet je unapređeni automatizovani sistem komandovanja i upravljanja ACCS Poljana D4M1, prvi put izloženo na Vojno-tehničkom forumu Army 2023. Ranije je sistem automatizacije Poljana upravljala samo protivvazduhoplovnim raketnim sistemima PVO velikog dometa tipa S-300, srednjeg dometa tipa Buk i kratkog dometa tipa Tor i Tunguska. Nadograđena varijanta Poljana D4M1 omogućava upravljanje do 14 objekata istovremeno i pruža zaštitu za površinu od 640.000 kvadratnih kilometara. Može da prati do 500 ciljeva u vazduhu i može istovremeno biti locirano u vazdušnom prostoru područja pod kontrolom ACS-a. Posebna premijera je bila namenjena interkontinentalnoj balističkoj raketi JARS. Naime, samohodni lanser kompleksa JARS i gornji borbeni blok najnovijeg hipersoničnog sistema Vanguard debitovali su u javnosti na vojnom forumu sajmu Armija 2023. Za razliku od prethodnika, mobilnog raketnog sistema Topolj, mobilni raketni sistem JARS sadrži interkontinentalnu balističku višestepenu raketu. Ovakva raketa je sposobna da savlada postojeće i buduće sisteme protivraketne odbrane i posjeduje autonomni izvor napajanja koji omogućava kompleksu da bude neprekidno pripravan nekoliko dana. Interkontinentalna balistička raketa JARS se ne može oboriti ni jednim postojećim sistemima protivvazduhoplovne odbrane, jer može da manevriše u letu, a leti brzinom i preko Mach 30. Institut za primenjenu fiziku RAN prvi put predstavlja najnoviju nevođenu avionsku raketu S-8KL sa kasetnom bojevom glavom. Nenavođena avionska raketa S-8KL ima kasetnu bojevu glavu koja je ispunjena kumulativno fragmentacionim elementima, a ima ih 24. Nova raketa može biti ispaljena iz standardnih lansera, kao i iz inteligentnih B-8V10 UV roket pod. Tako se nova kasetna nevođena raketa može lansirati iz svih glavnih tipova helikoptera i borbenih aviona vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Bespilotne letelice su izazvale senzaciju tokom sukoba u Ukrajini, što je navelo Rusiju da se fokusira na proizvodnju dronova i sistema za elektronsko ratovanje protiv bespilotnih letelica. Na izložbi Army 2023 je predstavljeno mnoštvo bespilotnih letelica desetina proizvodnih kompanija. Jedna od njih je izviđačka bespilotna letelica Supercam SKS-300H iz grupe za bespilotne sisteme. Ovaj dron kombinuje sve prednosti aviona i helikoptera. Tako ova bespilotna letelica može da lebdi u vazduhu, a zatim brzo promeni položaj i leti kao avion. Navodno, Supercamovi su već testirani na prvim linijama fronta. Sa druge strane, Griffon 61T može da ostane u vazduhu do 7 dana. Ovaj dron koji se ne može hakovati je nezamenljivo sredstvo za izviđanje. Čuveni dronovi Kamikaze Lancet takođe su izloženi na Vojno-tehničkom forumu Armija 2023. U okviru foruma Army 2023 Aeroscan prikazuje svoju najnoviju visoko preciznu planirajuću municiju pod nazivom Prizvod 53, koja ima sposobnost da nezavisno detektuje i gađa mete na osnovu unapred postavljenih parametara. Prema drugim izvorima, proizvođač drona Lancet, Zala, pokušava da demonstrira novu verziju drona koji razvija za delovanje u roju. Roj dronova predviđa grupu dronova koji rade zajedno na postizanju zajedničkih ciljeva. Oni imaju brojne prednosti, uključujući povećano preživljavanje na bojnom polju, poboljšanu preciznost, bolju pokrivenost i prilagodljivost. Rojevi bespilotnih letelica mogu se koristiti za misije izviđanja, ciljanje neprijateljskih trupa i vojnih sredstava ili protivničke protivvazduhoplovne odbrane. Na vojnom sajmu Army 2023 prikazani su Pitbull i Partizan, ruski roboti za napad, deminiranje i izviđanje.
Ovi roboti se kao i svaka druga oprema modernizuju prema iskustvu stečenom tokom specijalnih vojnih operacija. Jurišni, izviđački i deminirski roboti za uništavanje eksploziva su se takođe pokazali kao dokazana sredstva na bojnom polju. Deminirski roboti su posebno koristi s obzirom na to da obe strane u sukobu intenzivno koriste mine. Radi se o modularnom kompleksu koji je namenjen zaštiti široke game oklopnih borbenih sredstava od napada dronova kamikaza. Prema rečima eksperata, sistem je napravljen na bazi realnih borbenih iskustava iz zone specijalne vojne operacije prilikom borbe sa savremenim bespilotnim letelicama neprijatelja. Ovaj sistem je predviđen za instalaciju na oklopnim borbenim sredstvima. Njegova osnovna namena je ometanje kanala upravljanja i razmene podataka između operatera i drona. Triton je u stanju da ometa komunikacioni kanal u 4 opsega. Na vojnoj izložbi Armija 2023 ruski vojno-industrijski kompleks predstavio je sistem za elektronsku borbu Triton. Sve u svemu, s obzirom da je Rusija i dalje pod sankcijama i vojno angažovan u specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini, na vojno-tehničkom forumu Armija 2023 bilo je izloženo dosta noviteta naoružanja sa naglaskom na dronove svih vrsta, a posebno onih kamikaze.